Iako je Sember je žitnica Republike Srpske, u ovom kraju uspješno se uzgajaju i druge kulture. Prije dva desetak dana na plantaži Pejića u maloj obarskoj kod Bijene obrani su bobičasti plodovi aronije, a nešto ranije i kupine. Aronija je dobro rodila oko 5 kg po jednom grmu. Jedan taj komad mi je od 250 komada, njih one su mi stare 4 godine. I od njih je rod bio fantastičan, znači više nego što sam očekivao. A drugi dio na mlađe sadnice koje su tek druga godina, njih imam 150, sve ukupno 400 komada. I kad se saberi i oduzme, znači ove godine količina je bila što stižearona fantastična. Ovogodišnji rod je bio a, dobar, veoma, veoma dobar. Zadovoljni smo mnogo, a, prinos je bio oko tone i 500. Međutim kada je proizvodnja kupine u pitanju, potrebna su daleko veća ulaganja, za što Milica i Spomenko trenutno nemaju sredstava. Zbog toga je rod kupine podbacio za jednu trećinu u odnosu na prošlu godinu. Ovi vrijedni proizvođači nisu dobili nikakve postice i lokalne zajednice i Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske, ali se nadođu da će i to pravo nekada ostvariti. Sunce je sve jače i jače, a ja još nisam uradio zasjen. Da bi uradio taj zasjen, znači treba im neka sredstva. Ali znači, u ovom trenutku još ne mogu da bi to uradio treba mi možda nekaj da tražim neke posticajna sredstva koja mi je sad malo još teško da, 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 tražim. I ove ovaj godine je za jednu trećinu sigurno umanjeno, kao što sam rekao, što nismo, nemamo zaštitu od sunca i tu protivgradnu zaštitu. I to je ipak malo veća sredstva, to je mi treba sigurno od 3-4 hiljade maraka koje trenutno nemam a bilo bi možda još manje da nemam ja to navodnjavanje sistem kapo po kap, znači komplet sam to uradio od tih mojih sestava, znači kap po kap komplet ima i dosta sam time pomogao da, da izvučem ovo ostalo. Ipak vredni pejići se snalaze krenuli su sa proizvodnjom hladno cjeđenog soka od Aronije i kupinovog vina kako bi pokrili troškove proizvodnje. Prvo je bilo mljevenje, pa onda idemo na cjeđenje i na pasterizaciju koju naravno ja punim u flaše, to ide na nekih idealna temperatura 78 stepeni, pakujemo u te flaše i odlažemo u naš taj vinski podrum kupina ide, odlažemo je u burad. Kod nje je malo veća ta procedura, ali se radi s ljubavljom isto. To mora da budu sterilne gaze, znači za svako pretakanje koji jedno bure, ono traje par puta se pretače. Plasman njihovih proizvoda na tržište nije ni malo lak. Ipak oni se dovijaju na razne načine kako bi pronašli put do kupaca širimo malo tim svojim kvalitetom. Trudimo se da ga održimo i da budemo što bolji. Pokušat ćemo sad malo i to preko interneta tu prodaju i malo ovako što kažu od usta do usta i nadamo se da ćemo se proširiti i da ćemo biti što bolji uspješniji. Poljoprivrednici u Semberi stalno šire asortiman. Proizvodnja aronije i kupine je pokazala se veoma uspješnom na ovim prostorima. Još kada bi bili uvedeni postica i za sitnije proizvođače, bilo bi daleko više ovih plodova na tržištu.